Sergej Barbarez spada u red naših najboljih i najpopularnijih fudbalera. Svojim ponašanjem, igrom i fanatizmom na terenu izrastao je u istinskog vođu naše nacionalne selekcije. Posjetili smo ga u Hamburgu, uvjerili se da je i tamo nevjerovatno popularan, a nije mala stvar već 5 godina biti igrač broj 1 u jednom od najboljih njemačkih klubova svih vremena. Hamburg je uistinu jedan od najljepših gradova Njemačke. Sa populacijom nešto manje od 2 miliona stanovnika spada u red najvećih i najvažnijih gradova. Fudbal je ono sa čime se ponose, jer je Hamburg uz Bayern najtrofejniji njemački klub, a u vitrinama imaju čak i titulu prvaka Evrope.